Nakon što je nakon 30 dana zaključen javni poziv za raspodjelu grant sredstava Ministarstva privrede Tuzlanskog kantona, formirana je komisija koja je izvršila bodovanje i odabir kandidata, odnosno korisnika navedenih sredstava. Ukupno je 141 prijava na javni poziv pristigla, od toga 39 je bilo nepotpunih i neurednih prijava. Po konačnoj rang listi odobreno je za 26 korisnika ukupno 70.394,53 konvertibilne marke. Za male i srednja preduzeća za nabavku opreme i alata odobreno je 20.000 za 7 korisnika sa maksimalnim iznosom od 3.000 konvertibilnih maraka po jednom korisniku. Za subvenciju za podršku obrtima, za nabavku opreme i alata, odobreno je ukupno 20.000 konvertibilnih maraka sa maksimalnim iznosom do 1.500 km za po jednom korisniku i ukupno je 14 korisnika, odnosno 14 obrta je dobilo potrebna sredstva. Za tri javna preduzeća odobreno je 20.394 konvertibilne marke za sufinansiranje certifikata po ISO standardima, a tu su i brojne druge stavke. Za realizaciju programskih aktivnosti obrtničkoj komori Tuzlanskog kantona odobren je iznos od 5.000 konvertibilnih maraka, za jačanje obrtništva, pružanje pravnih, ekonomskih i drugih vrsta usluga, zatim učešće na sajmovima i slične aktivnosti. Potom je udruženju iz Gračance odobren također iznos od 5.000 konvertibilnih maraka za pokretanje biznisa, odnosno za organizaciju radionica za nezaposlene osobe u cilju njihovog osposobljavanja i davanja prilike za samozapošljavanje. U nastavku se očekuje potpisivanje ugovora sa korisnicima sredstava sa pozicije podrška razvoju kantona za 2018. sa konačne rang liste. U Ministarstvu privrede Tuzlanskog kantona ističu kako su raspoloživa sredstva bila nedovoljna s obzirom na broj zainteresovanih, pa u narednoj godini planiraju više novca za ove namjene. Dodaju da su uložili maksimalan napor da pomognu korisnicima u njihovim nastojanjima i apliciranju.